Ne želimo hranu, želimo slobodu. Želimo pravdu. EU pomozi nam. Neke su od poruka sa protesta migranata koji je krenuo kao odgovor na posjetu zvaničnika. Državni ministri sigurnosti i odbrane, premijer Unsko-Sanskog kantona, gradonačelnik Bihaća i predstavnici međunarodnih organizacija obišli su šatorsko naselje koje su postavile oružane snage u blizini uništenog kampa Lipa. Zvaničnici poručuju, iako je ova lokacija neuslovna, migranti tu ostaju. U što kraćem roku obećavaju postavljanje novih šatora, podove, vodu i struju. Planiramo da već sutra od predsjedništva tražimo hitnu sjednicu da donese odluku o angažovanju oružanih snaga na inženjerijskom uređenju lokaliteta Lipe, da se može odmah pristupiti betoniranju podloga, instaliranju potrebnih instalacija, kanalizacije i drugih građevinskih radova, da bi se taj kamp u što je moguće kraćem vremenu osposobio za kvalitetan trajni boravak migranata. Građanima Bihaća poručeno je kako nema potrebe da se okupljaju ispred Bire, jer tamo migranti neće biti smješteni. Premijer Unsko-Sanskog kantona, Mustafa Ružnić, rekao je da su građani ovog kantona protekle 3 godine trpili nepravdu, ali i da su pored svega ponovo pružili ruku migrantima. Mi migrante na kampu Lipa nismo ostavili ni onog dana kada su otišli sa ovoga kampa i IOM i sve međunarodne organizacije koje su zadužene da prate migrante na ovome putu. Ovdje se nije pominjala nikad riječ kako to žive građani Unsko-Sanskog kantona i šta su to građani Unsko-Sanskog kantona, koje sve patnje i nedaće su proživjeli i koje sve štete su doživjeli kada je u pitanju migrantska situacija na području Bosne i Hercegovine. Gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić poručio je da ga raduje današnji sastanak, za koji kaže da je najbolji pokazatelj da je država Bosna i Hercegovina počela preuzimati teret migrantske krize u svoje ruke. Mi smo dogovorili sve, dogovorit ćemo sve. Ovdje postoje uslovi, dakle, da u roku, možda već danas ili sutra, ukoliko se ovi šatori stave u njihove netače ili krevete, mogu biti ljudi smješteni tu. Voda postoji na ovome kampu, dakle, ovdje ima cisterna od 50.000 litara, bunar jedan kojeg je vodovod još ljetos uradio ovdje, crpi, dovlači vodu u tu cisternu i tu sistem postoji iz vode, što nedostaje mi dovlačimo iz vodovoda. Ako se agregat stavi, to može vrlo brzo da se stvore uslovi za boravak i da se dole počne raditi. Prema najavama, termoizolacioni šatori će narednih dana biti spremni za prijem migranata. Nakon toga, u Lipi slijedi izgradnja kampa u kojem bi migranti imali adekvatne uslove za višemjesečni boravak. Cikotić nije mogao precizirati datum završetka radova na Lipi zbog vremenskih uslova, ali je kazao da se nada da će se to mjeriti u danima.